Građanska inicijativa za funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu. Polazeći od 1000-godišnjeg neprekidnog trajanja imena i teritorije Bosne i Hercegovine, te njezina međunarodnog kontinuiteta kao države. Podsjećajući da trenutno unutrašnje uređenje Bosne i Hercegovine počiva na rezultatima politike etničkog čišćenja i zločina genocida, pozivajući se na presude Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju o genocidu i drugim zločinima u Bosni i Hercegovini, kao i na rezolucije i druge dokumente Ujedinjenih nacija, Vijeća Evrope i Evropskog parlamenta, ističući da postojeći ustavno-pravni sistem Bosne i Hercegovine nije u skladu sa međunarodnim aktima o ljudskim pravima, a posebno s Evropskom konvencijom o ljudskim pravima i slobodama, opredijeljeni za euroatlantske i evropske integracije Bosne i Hercegovine, insistirajući na jedinstvu svih patriota Bosne i Hercegovine o određivanju budućeg uređenja države, zahtijevamo. Pod 1. Osiguranje načela opće pravne jednakosti svih građana Bosne i Hercegovine na način da niti jedan građanin ne može biti diskriminisan na bilo kojem dijelu teritorije Bosne i Hercegovine. Pod 2. Uspostavu funkcionalne države u kojoj će u procesu donošenja odluka, a u skladu sa rezolucijama Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope i Evropskog parlamenta biti otklonjeni elementi etnoteritorijalnih blokada. 3. Izmjenu izbornog sistema na način koji će osigurati pravo svih građana u Bosni i Hercegovini da neposredno biraju i budu birani u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine sa cijele teritorije Bosne i Hercegovine kao izborne jedinice. Pod 4. Osiguravanje nadležnosti državi Bosne i Hercegovini koje su neophodne za ostvarivanje punopravnog članstva u Evropskoj uniji i NATO savezu. I pod 5. Donošenje novog ustava Republike Bosne i Hercegovine u skladu sa principima demokratije i transparentnosti uz sudjelovanje svih segmenata bosansko-hercegovačkog društva i međunarodne zajednice te uz mogućnost konačnog odlučivanja o ovom pitanju svih građana Bosne i Hercegovine putem referenduma. U Sarajevu 11.8.2020. godine inicijativa građana Bosne i Hercegovine je ove principe, ovaj dokument sa dokumentom Otvoreno pismo hrvatskoj javnosti predala na protokol OHR-a i danas smo se okupili ovdje sa istom porukom, istim zahtjevima da poručimo međunarodnoj i domaćoj javnosti, a posebno međunarodnim i domaćim političkim faktorima da građani Bosne i Hercegovine od visokog predstavnika, od kancelarije OHR-a, koja je zadužena za provođenje mira u Bosni i Hercegovini, zahtijevamo konačno, tačno i bez odstupanja jednakopravna, funkcionalna, građanska država Bosna i Hercegovina. Jednakopravna, funkcionalna, građanska država Bosna i Hercegovina. I još jednom ponavljamo. Jednakopravna, funkcionalna, građanska država Bosna i Hercegovina. Sve odluke, intervencije visokog predstavnika u kontekstu izbornog zakona, što se građana Bosne i Hercegovine tiče, po nama, moraju se odnositi na svaki pedalj Bosne i Hercegovine. Podjednako, ovako kako tražimo. Ukoliko visoki predstavnik ne uvaži zahtjeve građana Bosne i Hercegovine i eventualno ne prejudiciramo, ali ako se ogluši na naše zahtjeve i donese
bilo kakve odluke koje će biti suprotne ovim principima, građani Bosne i Hercegovine takve stvari neće prihvatiti i građani Bosne i Hercegovine će odlučno suprotstaviti takvim odlukama. Naravno, ovim putem mi obavještavamo domaću i međunarodnu javnost da smo principe koje smo, evo, objelodanili i pročitali, dostavili sljedećim institucijama. Predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine, Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, sve tri člana, Visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu, OHR, Specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, članicama PIK-a, Evropskom parlamentu, Visokom predstavniku Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost, Venecijanskoj komisiji, ambasadi Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini i Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Inicijativa građana Bosne i Hercegovine. Hvala vam.